السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazur kaže, prošle hudbe sam spomenuo Hazreti Ubada bin Samet radijallahu anhu. Kao što sam rekao da nisam završio detalje o njemu i da ću nastaviti ove hudbe. Zapisano je kada je Abdullah bin Ubej i ljudi iz plemena Benu Kenkad su se borili protiv muslimana. Hazreti Ubada je bio prijatelj sa Abdullahom bin Ubejom, ali radi ovoga rata i zbog Allaha i njegovog poslanika, on je totalno prestao druženje sa njima. U časnom Kur'anu ajet je objavljen: Ja ejuhallazina amenu la tetahizul jahuda wan nasara awliya'a ba'duhum awliya'u ba'd. وَمَنْ يَتَوَلَّهُمْ مِنْكُمْ فَإِنَّهُ مِنْهُمْ إِنَّ اللَّهَ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ. Što znači, o vjernici, ne uzimajte Jevreje i kršćane za prijatelje, oni su prijatelji jedni drugima. Ako god među vama uzima njih za prijatelje, bit će njihov. Uistinu Allah ne upućuje nepravedne ljude. Hazur kaže, ovdje treba da se razjasni da ovo ne znači da mi ne možemo da budemo dobri i da pomažemo njima. Ovo znači kada su oni u ratu protiv vas, da tada trebamo da ih se klonimo. Nasuprotno, na drugim mjestima uzvišeni Allah je spomenuo da on nas ne zaustavlja da radimo dobro. Onim ljudima koji se ne bore protiv nas i koji nas ne izgone iz naših domova, iako su oni Jevreji ili kršćani. Što u časnom Kur'anu jasno stoji: La yanhakumullahu anil ladhina lam yaqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Što znači, Allah vam ne zabranjuje da onima koji se nisu borili protiv vas zbog vaše vjere i koji vas nisu istjerali iz vaših domova, činite dobročinstvo i da postupate pravedno. Zaista Allah voli one koji čine pravdu.
Ovdje u ovom ajetu nam objašnjava da mi ne trebamo da budemo s njima ni u lažnim prijateljstvima, znači mi se ne smijemo pretvarati jer Allah voli one koji čine pravdu. Ali na današnjici mi vidimo muslimanske vlade da radi interesa i radi neke pomoći oni se pokoravaju ovim vlastima i vladama i oni se također njih boje. I rezultat toga je da neki muslimani protiv drugih se suprotstavljaju i bore i onda se obraćaju ovim vladama i ovo nimalo nije dobro za muslimanski umet. U svakom slučaju Hazur kaže mi se moramo moliti da uzvišeni Allah podari mudrost ovim muslimanima koji ovo rade. U svakom slučaju da se vratimo događaju koje sam spominjao u vezi plemena Benu Kenka. U Sirat Hatam Nebiin ovaj događaj je zabilježen prema mnogim hadisima. Kad je Benu Kenka, kad su oni bili pobjeđeni, oni su bili istjerani iz tog mjesta. A detalj toga je kada se bitka na Bedru završila i kada je uzvišeni Allah podario pobjedu muslimanima, iako su bili dosta slabiji od nevjernika i mnoge vođe nevjernika su bili ubijeni i onda neprijateljstvo prema muslimanima se još više povećalo i oni su otvoreno počeli da šire ovo neprijateljstvo. Na njihovim sastancima su ovo otvoreno govorili. To da su Kurejšije bili pobjeđeni, to je vrlo loša stvar. I oni su svašta govorili u vezi časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i žudili su za pobjedom. Kada se poslanik sallallahu alejhi ve sellem vratio sa Bedra, on je pozvao Jevreje. On ih je pozvao da prime poruku Islama. Ovi Jevreji su rekli: o Muhammede, ti pošto su oni čuli u vezi bitke na Bedru i kako su ovi poglavice poginuli, oni su rekli: o Muhammede, ti ako se suprotstaviš nama, tek ćeš tada da vidiš ko su pravi ratnici i vojnici. Ne samo da su ovi Jevreji dali ovu prijetnju tada, već su također, zapisano je i nalazi se u dokazima, da su i oni također planirali da ubiju časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, jer postoji hadis da u tim danima Talha bin Bara, koji je bio ashab časnog poslanika, prije nego što će on da pogine, on je rekao i napravio je testament i u njemu je napisao: ako umrem u toku noći, da to se ne treba javiti časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Rekao je da zbog njega on ne želi da časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem bude povrijeđen od jevrejskog naroda i da to oni ne bi iskoristili tu priliku u toku noći da mu naude nešto. U svakom slučaju Jevreji poslije bitke na Bedru su također postali otvoreni u neprijateljstvu prema muslimanima i ljudi iz Benu Kenka plemena. Oni su bili ljudi koji su prekinuli ugovor i historičari su zapisali da u Medini Benu Kenka su bili prvi ljudi koji su prekršili ugovor koji je bio potpisan između muslimana i njih. Taj ugovor je bio između Jevreja, jevrejskog naroda i časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I poslije Bedra oni su pokazali njihovu pobunjeničku stranu i pokazivali su vrlo otvoreno neprijateljstvo prema muslimanima, ali nasuprot svemu ovome što su oni radili, muslimani su strogo pratili upute svoga časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i imali su veliko strpljenje i nisu ništa radili protiv ovih neprijatelja.
Spomenuto je u jednom hadisu da kada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem potpisao ugovor sa ovim ljudima, on je pokušao da bude ekstra pažljiv prema njima. Primjer ovoga je da je jednom Jevrej govorio u vezi Musa alejselama i da je on iznad svih drugih poslanika. Jedan ashab koji je tu bio prisutan, on je to negirao šta je ovaj Jevrej rekao i rekao je da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem iznad svih poslanika. Kada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem saznao u vezi ovoga šta je ovaj ashab rekao, nije bio zadovoljan s njegovim odgovorom i on je korektovao toga svog ashaba, upozorio ga je i rekao mu je tvoja dužnost nije da ti govoriš odličnosti i karakteristike jednog poslanika iznad drugog. I onda je on spomenuo neke dobre i veće osobine od Hazreti Musa alejselama iznad sebe i s time je tako umirio tu jevrejsku osobu. Ali nažalost i pored ovoga lijepog ponašanja prema njima i odlikovanja, jevrejski narod je nastavio da pokazuje neprijateljstvo prema poslaniku i muslimanima. I konačno Jevreji su onda započeli rat protiv muslimana. Oni više nisu mogli da suzdrže svoje neprijateljstvo i svoju mržnju i to se desilo na sljedeći način. Jedna muslimanka je bila u jevrejskom dućanu, prodavnici, nešto je htjela da kupi i ovi ljudi koji su sjedili u tom dućanu, oni su dobacivali njoj nešto na vrlo vulgaran način i onda su oni njenu haljinu zavezali za nešto ili zakačili. I onda rezultat toga je bilo kad je ona ustala ili krenula da se to odmotalo od njenog tijela i ona je ostala gola. I oni su se tada počeli da ismijavaju. Ona je bila toliko postiđena i počela je da plače. Tu su bili također prisutni neki muslimani. Jedan od njih je odmah došao tu u njenu odbranu i tu se počeli su da se svađaju i udaraju jedni protiv drugih. Taj Jevrej, prodavač, on je bio ubijen. Također taj musliman koji je došao u njenu odbranu, oni su također njega ubili. I kada su muslimani ovo saznali u vezi ovog događaja, njihov ponos je bio povrijeđen i oni su bili spremni za borbu. Onda također Jevreji koji su tražili bilo kakav izgovor da bi započeli rat i oni su odmah tu došli i bili su spremni. Onda je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem saznao u vezi ovoga i poglavica Benu Kenka je došao tu i časni poslanik mu je rekao da trebaju da prestanu sa ovim i da se boje Boga. Ovi ljudi umjesto da su postiđeni ili da se bar izvinu muslimanima, njihova reakcija je bila vrlo arogantna i sa puno ponosa su ponovili svoje prijetnje muslimanima i govorili su im nemojte da budete ponosni vašom pobjedom na Bedru, saznaćete ko su pravi vojnici i branioci ako se s njima pređu na rat. Časni poslanik je krenuo da putuje prema Kenka plemenu sa nekoliko ashaba. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem im je želio da da još jednu priliku, ne bi se oni pokajali ili izvinuli i da uspostave ponovni mir i ugovor jedni između drugih.
ali ovi ljudi su se spremili za borbu protiv muslimana. U svakom slučaju tada je rat bio objavljen. I muslimani i Jevreji su se suprotstavili jedni drugima. Pravila i način ratovanja u tom periodu je bio da jedni bi bili u svojim dvorcima ili gradovima, a ovi koji su napadali, oni bi okružili taj narod. I onda rat kad se započne, napadali bi, pa bi bilo primirje, pa bi opet napadali jedni na druge. I onda oni koji su okružili taj grad ili taj narod, ta vojska ako bi se povukla, onda ti unutra bi bili smatrani da su oni pobjednici. Ili u nekim slučajevima ovi koji su bili u svojim dvorcima ili zatvorenim gradovima i tako slično, oni kada više ne bi imali opcije, oni bi otvarali te glavne kapije i puštali te koji su ih okružili, tako da bi to bila pobjeda ovih koji su njih okružili te vojske. Pleme Benu Kenka su se borili na ovakav način, oni su ostali u svom zagrađenom mjestu, a armija časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem ih je okružila. I ova borba se je nastavila 15 dana. Kada su Benu Kanka iscrpili svoje moći i sve, odlučili su da otvore vrata svoga grada i rekli su da blago i sva imovina može da pripada muslimanima osim njihovih života. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je primio ovaj njihov prijedlog, iako prema šerijetu iz Tevrata, Tevrat nalaže kad se ovako ovo desi da svi ti ljudi trebaju da budu ubijeni. I također prema njihovom ugovoru koji su prije potpisali, bilo je da im se sudi prema Tevratu. Ali časni poslanik, on je bio toliko milostiv i naklonjen prema Božjim stvorenjima, da on je prihvatio da njihovi životi budu sačuvani. U to vrijeme da ostaviti ovaj narod u Medini bilo je vrlo opasno, slično tome da ostavite zmiju otrovnicu u svom domu. U to vrijeme bilo je dosta licemjera iz Hazradž plemena, iz Aus plemena i drugih plemena u Medini i donesena je odluka da ovi ljudi iz Benu Kanka, oni budu protjerani iz Medine. I to u to vrijeme ta odluka je bila vrlo blaga kazna za njih. I ovo je doneseno samo radi toga, radi svoje sopstvene zaštite i da bi muslimani Medine bili zaštićeni. Mirza Bashir Ahmed spominje da za ove ljude da se pomjeraju s mjesta na mjesto, to nije za njih bilo nešto novo ni kao neka kazna. Oni su navikli da se pomjeraju s mjesta na mjesto i sele. I onda je ovo pleme Benu Kenka napustilo Medinu i otputovali su u Siriju. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dao dužnost ovome ashabu kojeg spominjemo, Ubada bin Samit, da se pobrine za njihovo iseljenje. On ih je ispratio do neke daljine i pozdravio se s njima i vratio se nazad. I ratni plijen od te borbe je bio samo neko obično oružje. Oni nisu imali nešto što je bilo vrijedno i važno. U Sirat Hatamun Nabijin zapisano je u vezi ovoga da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao zauvijek ovi ljudi trebaju da budu istjerani iz Medine i da je ovu dužnost dao Ubada bin Samitu i Jevrejima je bilo dato 3 dana da se isele iz Medine.
Jevreji su tražili od Ubade da im poveća, da im da više vremena da bi se iselili, što je on rekao ne. I rekao im je, ni jednu minutu neću da vam produžim vrijeme. I onda su se oni iselili u roku od 3 dana. I kao što sam spomenuo, Ubada ih je ostavio, ispratio ih i oni su se preselili u Siriju. Postoje mnogi hadisi u vezi Ubada bin Samit. Postoje mnogi hadisi u vezi života časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i spominje se da su neki ljudi dolazili kod časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i tražili da ih neko podučava Kur'anu i tada bi im časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao učitelja koji bi ih učio Kur'anu i vjeronauci. On prenosi da je jednom časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem i njemu nekoga dodijelio. On kaže, ja sam njega podučavao vjeri i Kur'anu i on je boravio kod mene i također je jeo sa mojom porodicom i kad je taj period se završio i on je trebao da se vrati gdje je on boravio i živio. On kaže, on je meni predstavio luk i strijelu koji je bio tako dobar i fleksibilan i svidjeo mu se dosta. Ali ko što je bilo da inače su se svi ashabi savjetovali sa časnim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem i on je tada otišao kod časnog poslanika i pitao ga je, o Božji poslaniče, šta ti misliš u vezi ovoga? Poslanik je rekao, to je isto kao vatra između tvojih ramena. Ti si njega podučio časnom Kur'anu, a on je tebi dao vatru između tvojih ramena, što je značilo da za podučavanje časnog Kur'ana to se ne smije raditi. Postoji još jedan hadis koji prenosi Hazreti Ubada bin Samit, da je on podučavao neke ashabe iz Ehli Sufa i Kur'anu ih je podučavao i vjeri. Jedan od njih je napravio luk i strijelu za njega kao poklon da mu se zahvali za to podučavanje. On kaže, ja sam smatrao zato što nije to u parama ili u zlatu ili bilo kojom drugom blagu. Smatrao sam da se mogu da borim sa ovim na Allahovom putu. Ovo je luk i strijela koje ću ja da koristim na Allahovom putu, u borbama i tako dalje. Dalje kaže, ja sam se konsultovao i pitao časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On kaže, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem mi je rekao, ako hoćeš da imaš ogrlicu od vatre oko svog vrata, onda ti prihvati taj poklon. Ako želiš da imaš to oko svog vrata, onda ti to prihvati. Komentatori ovih hadisa su objasnili da je taj luk i strijela bili kao plata za taj podučavanje časnog Kur'ana i da se to ne treba i ne smije, da se to ne smije prihvatiti. A oni ljudi kojima je to dio njihovog posla, postoji zato upute kako da se to radi. Rašid bin Uvejš prenosi da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem otišao jednom i da pita u vezi zdravlja Ubada bin Samit kada se on nije osjećao dobro. Tada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem pitao prisutne, da li vi znate ko su šehidi iz mog umeta? Ljudi su počeli da gledaju jedni u druge. Tada je Hazreti Ubada radijallahu anhu pitao nekoga da mu pomogne da ustane i da sjedne. I kada je ustao, Hazreti Ubada je rekao, o Allahov poslaniče sallallahu alejhi ve sellem,
Ti si pitao ko su šehidi iz tvog umeta, to su oni koji se bore na Allahovom putu sa istrajnošću i koji se nadaju Allahovoj blagodati i nagradi. Oni su šehidi. Onda je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem dodao: ako su samo ti, onda će u mom umetu biti vrlo malo tih šehida. Da neko bude ubijen na Allahovom putu, on postaje šehid, to je tačno. Ali također ako neko umre kao rezultat kuge, i ta osoba je šehid. I oni koji boluju i koji su vrlo dobri vjernici, i oni se smatraju šehidima. I oni koji se utope u vodu, i oni su također šehidi. I oni koji umru od bolesti u njihovom stomaku, i oni su također šehidi. Također ona žena koja umre na porođaju, i ona je također šehid. Ili ta ista žena koja umre u 40 dana kada se porodi, u periodu dok ona još krvari od tog porođaja, ako umre, ona se smatra šehidom. U ovom slučaju njeno dijete koje je rodila, ono postaje razlog zbog čega je ona otišla u džennet. U Sahih Buhariju nalazimo sličan hadis koji sam ja sada naveo, a kojeg je prenio Ebu Hurejra radijallahu anhu. On kaže da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: postoji 5 vrsta šehida. Oni koji umru od kuge, oni koji umru od bolesti u njihovom stomaku, oni koji se utope u vodi, žene na porođaju i oni koji umru na u borbi na Allahovom putu. Hazreti Mesih Maud alejhi salam kaže: u njegovo vrijeme kuga je bila data kao znak njegovog dolaska, da oni koji povjeruju u njega, ta kuga neće da njih zadesi i oni neće umrijeti od kuge. To je bio znak njegovog dolaska. To je znači bilo nešto što je izdvojeno od ovoga iz hadisa, da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da ako osoba umre od kuge, u tom mjestu zadesi kuga, da ta osoba postaje šehid. Ali što se tiče u vezi obećanog Mesija alejhi selama, to je bio jedan istiniti znak, objava koju je uzvišeni Allah njemu dao, da njegovi sljedbenici neće biti zaraženi i oštećeni ovom kugom. Hazreti Ismail bin Ubejd Ensarija prenosi da je Hazreti Ubada rekao Hazreti Ebu Hurejri da on nije bio među njima kada su oni dali zakletvu časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. On kaže da smo mi tada dali zakletvu časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da u svakom stanju, da li bili bolesni, zdravi, bogati, siromašni, da ćemo mi ostati istrajni i predati njemu. I da ćemo uvijek tvrditi u njegovu istinitost i nikada se nećemo bojati nikoga i njihovih prijetnji protiv nas. I kada dođe u Medinu da ćemo da ga slušamo i da mu pomažemo. I mi smo uradili bejat u njegovoj ruci prema ovim uvjetima i ovoj zakletvi. I kao nagrada za to uzvišeni Allah nam je obećao džennet za ovo. I ovo je bio bejat, zakletva koju smo mi dali časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Onaj koji prekrši ovu zakletvu, on će doživjeti gubitak. A oni koji ispune i ne prekrše ovu zakletvu,
uzvišeni Allah kroz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem će da ih nagradi. Hazreti Muavija je napisao jednom pismo Hazreti Usmanu Ganiju da zbog Ubada bin Samita neki ljudi pokušavaju nešto da urade protiv njega i rekao mu je da pozove Hazreti Ubadu ili ću ja da napustim i odmaknem se od ljudi Sirije i Ubada bin Samita. On je tad upitan da pošalje Ubada bin Samita u Medinu. On je tada bio sam i našao je u jednom ćošku Hazreti Osmana. Tada mu je Hazreti Osman rekao: o Ubada bin Samit, šta se dešava između tebe i nas? Koji je problem? Hazreti Ubada je ustao i obratio se ispred ljudi i rekao: čuo sam časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da govori da će postojati takvi vladari poslije mene, oni koji će ti pomoći da vidiš stvari koje ne voliš. I oni će da govore da su ove stvari loše dok te stvari su uistinu dobre. I osoba koja ne voli to ne treba da prati te stvari. I nemojte da kršite pravila uzvišenog Allaha. Postoje neke stvari o kojima ljudi mogu da imaju različite mišljenja u vezi njih. Ubada bin Samit i Amir Muavija, oni su imali neka različita mišljenja. I ja sam ovo spomenuo u prošloj hudbi. U toku perioda halife Omera radijallahu anhu slična stvar se desila. I pošto je Hazreti Ubada bin Samit bio među prvim ashabima časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i on je naučio o vjeri i ovim stvarima direktno od časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, on je autentično pratio ova učenja časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i on je to zahtijevao od ljudi da rade na isti način i da prate učenje Islama na takav način na koji je on naučio od poslanika. I kada se ovo desilo u vrijeme halife Omera radijallahu anhu, njegova odluka je bila da ne trebaju da ispituju i da postavljaju pitanje Ubada bin Samitu, trebaju da prate njegovo učenje i šta on nalaže, to je ispravno. I tada kada je on došao u Medinu, njega je Hazreti Omer vratio nazad. Ali u vrijeme Hazreti Osmana, kad se ovo ponovo desilo, onda ga je Hazreti Osman pozvao u Medinu. U svakom slučaju, Ubada bin Samit je imao specijalan status kao ashab. On je mogao da objašnjava neke stvari u vezi vjere na vrlo poseban način, zbog toga zato što je naučio njihova objašnjavanja od časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I zbog ovoga on se razlikovao u nekim, ili njegova tumačenja su se razlikovala od drugih. I on i Amir Muavija su imali neki različit način objašnjavanja u nekim od religijskih stvari. U svakom slučaju, on je imao svoje argumente u vezi toga uz koje je on ostao istrajan. I on je objasnio prema svojim argumentima zašto se on ponašao na takav način. Ali ovo ne bi trebalo da bude za svakoga da trebamo da se razlikujemo na svoj način. Jedino ako to u časnom Kur'anu čisto stoji da je to tako, onda trebamo da stojimo prema svom mišljenju. Ili u naše vrijeme prema onome što je obećani Mesija alejhi selam spomenuo i objasnio nam. Fundamentalna stvar koju mi moramo da imamo na umu, da niko ne smije prelaziti granice i one pravila uzvišenog Allaha. Moramo uvijek da imamo te granice na umu.
Ovo je nešto što svaki Ahmedi musliman u svako doba mora da ima na umu i da ostane u ovom krugu poslušnosti. A ta prenosi da je upoznao Velida koji je bio sin Ubada bin Samita. Pitao sam ga kada je tvoj otac umirao, koji savjet ti je dao? On je rekao, Hazreti Ubada me je pozvao i rekao, sine, boj se Allaha i ne možeš potpuno imati strah od uzvišenog Allaha dok potpuno ne povjeruješ u njegovu vjeru. Nikad nemoj da vjeruješ u nešto što je zlo. A ako umriješ vjerujući u bilo šta drugo, onda tvoja smrt će biti gubitak. Hazreti Enes bin Malik prenosi da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem otišao Hazreti Umi Ilham bin Irham. Ona je bila supruga Ubada bin Samit. Ona bi davala hranu časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i on bi posjećivao njenu kuću. On bi se odmarao u njenoj kući i zaspao bi nekad i kada bi ustao smijao bi se i ona bi ga pitala zašto se je nasmijao. On kaže da su neki ljudi, njegovi sljedbenici, dali svoj život na Allahovom putu i da on ih vidi kao pobjednike i ta osoba tu koja je bila prisutna rekla je, o Allahu poslaniče, moli se da ja budem jedan od tih osoba. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem se molio za Umi Ihram. Onda je opet zaspao i kada se probudio opet se sa osmijehom je bio. I ona opet kaže da ga je pitala zašto se smije. I on je opet ponovio isto da neki ljudi iz njegovog umeta su otišli u borbu i ponovio je sve isto kao što je rekao prije. Ona je opet pitala, moli se uzvišenom Allahu da Allah učini mene jednim od tih ljudi kojima je Allah zadovoljan. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, ti si već jedna od njih. Hazreti Umirhan u toku vremena Muavija bin Samran, ona je otišla do mora i tada je pala sa životinje na kojoj je jahala i tako je umrla. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je posjećivao nju. Ona nije bila njegova supruga. Zapisano je da ona je još jedna žena. Zapisano je da su one smatrane kao tetke časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem u tom smislu. I ljudi se slažu da je Umi Ihran bila mahram časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. I zbog toga je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem u toku dana išao kod nje i odmarao se u njenoj kući. I da je ona bila njegov marham, to znači da je nije mogao oženiti. Postoje razni argumenti u vezi toga zašto i kako. Ali ona kada je primila islam i uzela bejat od časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i zajedno sa svojim mužem Ubadom bin Samitom koji je vrlo poznati i časni ashab časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Znači zapisano u vezi nje da je prihvatila islam i uzela bejat od zakletvu od časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I u toku hilafeta Hazreti Osmana radijallahu anhu zajedno sa svojim mužem koji je bio, kao što smo spomenuli, vrlo časni ashab. I ona je tada zajedno s njim otišla u džihad i ona je postala šehid u toku ove ekspedicije. I ta molitva koju je uputio dova koju je uputio časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem za nju se ispunila. U komentarima Umdatul Kari, to jeste komentari zbirke Buharija, tu je zapisano da je Umi Ihram umrla u 27. godini poslije hidžre. Neki govore da se to desilo u toku vremena Amir Muavija. Prvi spomenuti je
više popularan među historičarima, da je ona umrla u periodu Hazreti Osmana. Muavijino vrijeme je poslije došlo i zapisano je da je ona zajedno sa svojim mužem otišla u tu ekspediciju gdje je umrla i postala šehid. Jedan od prenosioca govori kada su otišli kod Ubada bin Samit i rekli da ti Allah podari zdravlje kad je on bio bolestan. I oni su ga pitali da im kaže neke hadise koje je on čuo od časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Tako da ti Allah podari blagoslove od toga. On je rekao, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas je pozvao i mi smo dali zakletvu bejat. I on je rekao, savjet koji smo dobili kad smo uzeli bejat jeste da ćemo da slušamo i budemo poslušni časnom poslaniku u svim situacijama i da se nećemo suprotstavljati vladarima radi naših nekih prava osim prava religije. Drugi hadis prenosilac govori da je otišao kod Ubada bin Samita koji je bio na kraju, moglo se vidjeti da je pred kraj njegovog života i on kaže, ja sam počeo da plačem. On me je upitao, zašto ti toliko plačeš i jecaš? On mi je rekao, ako ja budem pitan da svjedočim za tebe, da ja ću da budem svjedok kod Allaha za tebe. I ako budem u toj mogućnosti, ja ću da svjedočim u tvoju korist. I on je onda rekao, svaki hadis koji sam čuo od časnog poslanika, u svakom od njih je nešto bilo dobro. I on kaže, ja sam ih sve spomenuo osim jednog kojeg ću tebi da kažem. Sada na izmaku mog života, on kaže, ja sam čuo časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da osoba koja posvjedoči da nema niko vrijedan i ravan obožavanju osim Allaha i da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem Allahov poslanik, takvoj osobi Allah je zabranio da ode u džehennem. Hazur kaže da uzvišeni Allah podari veliki status ovim ljudima koji su nama podarili takve intelektualne stvari. Ove stvari su toliko dobre za nas, osim toga duhovno znanje koje su nam prenijeli i sve stvari koje su vrlo važne za nas da bi živjeli u duhovnom smislu svoj život. Hazur kaže, sada ću da spomenem neke ljude koji su preminuli i također ću da klanjam njihovu dženazu. Prvi je Sejd Sukija Saheb, porijeklom iz Sirije. 18. aprila on je preminuo. Report u vezi njega je, kao što vidite, kasno stigao. Inna lillahi ve inna ilaihi rađiun. On je bio vrlo predani član sirijskog džemata. Kada je imao 5 godina, završio je prvo učenje Kur'ana. Od djetinjstva on je poklanjao veliku pažnju kiratul Kur'anu, ispravnom učenju časnog Kur'ana. On je učio tadžvid predavao je mnogim Ahmedi. Munir Sahib je imao veliko povjerenje u njega. On je završio pravo, ali nije radio kao advokat. On je poslije postao profesor i bio je vrlo poznati profesor u svojoj zemlji. U raznim mjestima u svojoj zemlji je predavao. On je bio kao glavni profesor u nekoj školi i također je volio puno da govori o tabliku i da širi vjeru. Svakome bi na neki način pokušao da radi tablik s njima. Nekoliko godina prije, kada je arapski ured ištampao knjige obećanog Mesija alejhi selama i preveo i na arapski, on je govorio, ja sam Ahmedi dugo vrijeme, ali čitajući ove knjige obećanog Mesija alejhi selama sada tek spoznajem i učim u vezi misije i riječi obećanog Mesije i realnost Ahmedijata. I kroz ove knjige ja to spoznajem. Njegov karakter, njegov moral, njegove osobine, sve su bile definitivno dobre
i on je bio veliki sluga drugom narodu, ljudima i kogod ga spominje oni imaju samo riječi hvale u vezi njega. Mnogi su ga voljeli radi ovih njegovih kvaliteta i osobina. On je bio osoba koja je bila predana svojim dužnostima. Bio je vrlo drag otac, neko ko se brinuo o svojoj djeci i voljeni suprug. Bio je redovan u svojim namazima. Kada bi god dobivao novac, redovno je plaćao svoju članarinu. Nekada bi sve što je imao davao za neku donaciju ili članarinu. On iza sebe ostavlja 2 sina i 3 kćeri. Muhammed sahib i Jalaluddin sahib, oni su Ahmedi. Da uzvišeni Allah podari svoju milost na njih i poveća njegov status. I da Allah usliša njegove dove za njegovo potomstvo i omogući da ostali članovi njegove porodice prihvate Ahmedijat. Druga dženaza je od osobe iz Tunisa. Preminuo je u 70. godini, na lillahi ve inna ilaihi rađiun. On je bio jedini Ahmedi u tom mjestu. Bio je vrlo predan Ahmedi i volio je hilafet. On je provodio mnogi dio svog vremena u džamiji. Volio je časni Kur'an. Kada je saznao o džamatu, otišao je u centar i odmah se je pridružio i potpisao bejat, zakletvu. Volio je da čita pisanje časnog, literaturu obećanog Mesija alejhi salama. Nekada bi putovao 5 sati da bi stigao u centar. On je bio vrlo hrabra osoba i govorio bi o Ahmedijatu svima. Njegova porodica je davala jedan veliki pritisak njemu u vezi toga, ali on je bio čvrst u svom vjerovanju. On i prije nego što je potpisao bejat, zakletvu, on je počeo da daje u džemat u novčanom smislu i kada je on saznao u vezi al-vasijeta, on je odmah to potpisao. To je davanje 10% od svoje imovine. I on bi uvijek govorio ljudima zbog toga što daje na Allahovom putu. Allah je blagoslovio njegovu zaradu i imovinu. On je obavio hadž. On je bio pokoran i vrlo dobar član džemata i da uzvišeni Allah mu usliša sve njegove dove koje je uputio za svoju porodicu. Treća dženaza je za Amtul Šekur sahibu. Ona je bila najstarija kćerka od Halifatul Mesih II. Preminula je u 75. godini, na lillahi ve inna ilaihi rađiun. Kao što sam spomenuo, ja se izvinjavam, napravila sam grešku, ona je bila unuka od 3. halife, kćerka od 3. halife, a unuka od 2. halife, od Hazreti Muslima Mauda radijallahu anhu. Rođena je 1914. u Kadijanu. Završila je osnovnu u Kadijanu i onda poslije nastavila školovanje u Lahoru. Ona se 2 puta udavala. Prvi brak je bio sa Abdullah Nawab sahiba. Sa njim je imala djecu, 2 sina i 3 kćeri. Jedan od njenih sinova je dao svoj život u službi džamata. On radi za Tahrike Jadid i 2 njenih unuka također pohađaju džamiju. Iz drugog braka nije imala djecu. Ona nije uradila nešto sad izuzetno za džemat, tako u tom smislu da se kaže, ali u nekim slučajevima u leđni ona je izvršavala
važne službe i svi oni koji su nešto napisali o njoj govorili su da je uvijek izvršavala svoje dužnosti kao leđna. Volila je puno da piše. Ona je napisala knjigu Sirat od Hazreti Ahmadžana, supruga obećanog Mesija alejhi selama. Druga knjiga je bila u vezi Nawab Mubaraka. Treća knjiga je napisana, ali nije oštampana. Hazur kaže ove knjige koje je ona napisala u vezi ovih važnih žena u Ahmedijatu. Ove su knjige vrlo dobre kao jedan uzor za leđnu, za žene u Ahmedija muslimanskoj zajednici. Njena unuka kaže: moja nana je uvijek govorila da Hazreti Halifatul Mesih III je uvijek govorio da imamo osmijeh na licu, jer to je sadaka naša. I ona kaže: ja sam nju uvijek viđala sa osmijehom na licu, pa čak i u njenoj bolesti i u tugi. Uvijek je imala osmijeh na svom licu. I na kraju su otkrili da ona ima karcinomu, ali ona je kroz ovu bolest uvijek ostala strpljiva, istrajna i sa osmijehom na njenom licu. Da ju uzvišeni Allah oprosti i da njeno čitavo potomstvo ostane uvijek uz hilafet. Hazur kaže: ja želim još nešto da spomenem, da je danas nacionalna Hudam Ištima u Velikoj Britaniji da počinje i zbog toga ja ću da sastavim džumu i ikindiju, poslije ću da klanjam odmah poslije džume. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.